Delegacija Evropske rukometne federacije na čelu sa predsjednikom takmičarske komisije Janom Tujkom posjetila je opštinu Inđija. Naime, Srbija je domaćin Evropskog rukometnog prvenstva koje će biti održano u januaru 2012. godine, a delegacija EHF-a došla je u zvaničnu posjetu našoj zemlji kako bi proverila kako napreduju pripreme za predstojeće prvenstvo. Zamenik direktora Direkcije za izgradnju opštine Inđija, Milivoj Simić, predstavio je gostima projekat nove sportske hale u Inđiji, kao i njene karakteristike. Prema rečima predsjednika opštine Inđija, Gorana Ješića, nova sportska hala će biti završena do septembra ove godine. Sada su konačno stekli vremenski uslovi da se finalizira za pokrivanje konačno hale i danas, ako ovdje snimite tamo na hali, su ljudi koji su iz nemačke firme Kaucip koja pokriva halu. U 20 dana su kompletno završeni svi arhitektonsko-građevinski radovi na hali, što znači da onaj prvi tender koji je bio najveći i najskuplji i najobimniji radovi će biti završen. U toku je izbor izvođača za završetak interijera. Tog izvođača bira Južno veće vojde, odnosno fond za kapitalno ulaganje, i za nekih 15-20 dana će biti izabran po skraćenoj proceduri i restriktivnom postupku u skladu sa zakonskim propisima od strane Izvršnog veća novi izvođač za završetak hale, interijera, i nakon toga će biti uvedeno u gradilište. I ono što je naša pretpostavka jeste da će u septembru mesecu, krajem septembra meseca, biti objekat završen. Predstavnici Evropske rukometne federacije i Rukometnog saveza Srbije su razgovarali sa direktorom ustanove Sportski centar Inđija Radovanom Grkovićem i sekretarom Saveza sportova opštine Inđija Milanom Bodirožom.